Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i direktor uprave za kapitalno ulaganje Nedeljko Kovačević uručili su danas u pokrajinskoj vladi ugovore predstavnicima gradova, opština i zdravstvenih institucija koji su ostvarili pravo na bespovratna sredstva za finansiranje i sufinansiranje projekata na konkursima uprave za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine. Među dobitnicima prava na bespovratna sredstva nalazi se i opština Vrbas. Imamo i velike projekte. Dogovorili smo se sa Ministarstvom zdravlja, gradom Novim Sadom i sa međunarodnim fondovima, investitorima, da ćemo u toku ove godine započeti izgradnju dva nova bloka kliničkog centra u Novom Sadu. Ta procedura je u toku i kao što ste čuli iz najave predsednika vlade Republike Srbije, očekujemo da već u prvoj polovini ove godine počnemo realizaciju tog važnog projekta. Sa gradom Subotica mi smo se dogovorili da do kraja 2018. završimo izgradnju Narodnog pozorišta u Subotici, uloge su podeljene, poslovi i zadaci su definisani kao i rokovi. U toku je realizacija šeste faze, pripremamo sedmu. Definisali smo uštedu u odnosu na planiranu projektnu vrednost posla od gotovo blizu 30% u odnosu na ono što je do pre mesec dana bilo pred nama. I sada u tom procesu moramo biti veoma ozbiljni i veoma odgovorni, jer ja u vaše ime i u ime svih koji su u tom projektu dajem obećanje da do kraja 2008. godine taj projekat moramo završiti. Na kraju smo procedure za izbor najboljeg ponuđača za rušenje porušene zgrade radiotelevizije u napadu i bombardovanju 1999. I ako ne bude neki veliki problema, već u martu ili aprilu krećemo i sa tim poslom. Opštini Vrbas uručena su sredstva u vrednosti od 12,9 miliona dinara za poboljšanje uslova rada ustanova predškolskog i osnovnoškolskog obrazovanja i vaspitanja za vodosnadbevanje i zaštitu voda, kao i za nabavku medicinske opreme u Domu zdravlja Veljko Vlahović. Uz sredstva koje su dobijena od Uprave za kapitalna ulaganja, treba istaći da će u realizaciji ovih projekata finansijski učestvovati i lokalna samouprava.